Za ekipu domaćina Mladost Domino Špile iz Brnograča nastupaju broj 1 Šušnjar Admir, broj 2 Rahmanović Đero, broj 3 Šabić Adis, broj 4 Kovačević Adnan, broj 5 Foštagić Dejan, 6 Durmić Suad, 7 Šabić Edvin, 8 Mušedinović Ademir, 9 Lević Amir, 10 Porčić Nihad i 11 Pajezetović Haris. Na klupi su Miljković Deni, Pehlić Ermin, Opačić Danijev, Halkić Eldin i Bekanović Anel. Kapiten Lević Amir.